Protest u Požegi protiv rudarenja litijuma. Sreda, 31. jul 2024. godine u 19:27. U organizaciji Inicijative za Požegu, Demokratske stranke, Srbije protiv nasilja i koalicije NADA na Trgu Slobode u Požegi održan je protestni skup protiv rudarenja litijuma u Srbiji. Organizatori protesta su na skupu uputili javni poziv predstavnicima opštinskih institucija, lokalne vlasti, jer je ovo pitanje, kako su kazali, pred kojim ne sme biti nikakvih podela, niti partijski interes važniji od budućnosti Srbije. Istoričar Mišo Marković, predsjednik opštinskog odbora Demokratske stranke, rekao je da je sve do nas, narod se pita i odlučuje, samo moramo biti složni, ujedinjeni u toj borbi koja neće biti laka. Dr. Vladislav Stokić, kao zdravstveni radnik, analizirao je studiju uticaja rudarenja i istakao pogubnost, pogotovo što bi kontrola bila u nadležnosti ministarstva koje je dozvolilo regionalnoj deponiji Duboko da radi 2 godine bez upotrebne dozvole. Radojle Bukvić ispred koalicije NADA zamerio je što sveštenici nisu uz narod, za razliku od protesta u Kosjeriću. Protesti protiv iskopavanja litijuma održani su u utorak u Kosjeriću i Mladenovcu, a u ponedeljak u nekoliko gradova i opština Srbije u Kraljevu, Šapcu, Aranđelovcu, Ljigu i Barajevu. Serija protesta usledila je posle odluke Vlade Srbije od 16. jula da se nastavi projekat izgradnje rudnika litijuma u dolini Jadra, koji je stopiran 2022. godine. Odluka je usledila nakon što je ranije ovog meseca Ustavni sud Srbije odlučio da su vlasti u Srbiji stopiranjem projekta 2022. godine prekoračile ovlašćenja. Projekat kompanije Rio Tinto, vredan 2,4 milijarde dolara, stopiran je pre 2,5 godine nakon masovnih ekoloških protesta.